Njemačka snažno podržava visokog predstavnika u BiH Christiana Schmidta, izjavio je za BN televiziju specijalni izaslanik njemačke vlade za zemlje Zapadnog Balkana Manuel Zaracin. On kaže da se u javnosti godinama unazad stvara netrpeljivost između Njemačke i Republike Srpske. Also, ich höre, was in der Republik Srpska zum Teil von bestimmten politischen Kreisen über Deutschland gesagt wird. Često se to čuje od Republike Srpske, od odgovarajućih struktur političkih krugova. I sve je to povezano sa užasnim zločinima koje je Njemačka počinila tokom Drugog svjetskog rata. Ali moram da kažem da je zločina koji su počinjeni na teritoriji čitave Bosne i Hercegovine. Želim da istaknem da Njemačka snosi istorijsku odgovornost za ono što je ona počinila tokom svjetskog rata i želi da je preuzme. Ja i radim na tom planu. Ja sam već obišao Jasenovac i Donju Gradinu kako bi izrazio poštovanje prema svim tim žrtvama. Bitno je još istaći da Njemačka nema ništa protiv Republike Srpske. Zabrinjavajući su u tom pogledu secesionističke izjave koje jednostavno Republiku Srpsku guraju u nekakav zapećak. Ja ne vidim, jer ona je ipak dio, Republika Srpska jeste dio Evropske unije, ali dio Balkana. I mi želimo da se angažujemo, da se Njemačka u stvari želi angažovati. Jeste vidljivo kroz angažman kancelara Savezne Republike Njemačke za otvaranje predpristupnih pregovora sa Evropskom unijom. I mislim da je to jedan dovoljan znak da mi želimo ovdje pomoći.